DNS je dio vladajuće koalicije u Republici Srpskoj i uvjeren sam da će ta dugogodišnja saradnja biti nastavljena, poručuje lider SNSD-a Milorad Dodik uoči sutrašnjih sastanka rukovodstva ove dvije stranke. Dodik izrazio nadu da će se predstavnici SNSD-a i DNS-a razumjeti i nastaviti da rade zajedno. Podsjetio je i na nekoliko kriterijuma iz koalicijonog sporazuma. Prvi je bio taj da je naša koalicija vezana za republički nivo vlasti, a da na lokalnom nivou, tamo gdje postoje naše organizacije, da su one slobodne da dogovaraju politike i saradnje među sobom. I mi smo imali različite iskustva. Negdje su čak DNS je bio na lokalnom nivou vlasti sa opozicijom na republičkom nivou. Čak ima i primjera da je SNSD negdje u sve dobroj saradnji sa recimo PDP-om na lokalnom nivou. I do sada to nije bio problem. Imali smo činjenicu da recimo DNS podržava vlast u Bijeljini, koja se smatra bastionom, SDS-a još uvijek, a da je bilo sasvim dovoljno da napravi koalicijnu saradnju s nama na lokalnom nivou i mi bi imali tam skupštinsku većinu i sve bi drugčije bilo. Ali mi nismo smatrali da tada treba da kažemo prekidamo saradnju. Prema njegovim riječima problem je nastao zbog dešavanja u Prijedoru. Dodik je rekao da je gradska organizacija SNSD-a, koja je do sada bila u dobrim odnosima sa PDP-om, bila suočena sa činjenicom da nekoliko projekata koji su obezbijeđeni i finansirani s republičkog nivoa nisu mogli da budu realizovani, zato što lokalne vlasti koje predvodi DNS to nisu dozvolile. I naravno da je to sad stvar kredibiliteta. Znate, vi obećate da ćete se asfaltirati neki put ili izgraditi javna rasvjeta na lokalnom nivou, a onda to ne možete bez obzira što imate novac. I to je napravilo poremećaj odnosa na lokalnom nivou, što je naravno rezultiralo činjenicom da je SNSD okupio novu skupštinsku većinu u Prijedoru i pokušao u skladu sa zakonom i onim što predviđa zakon da se ponaša. To ne odgovara DNS i DNS je nakon određene akcije u Prijedoru smatra da treba da se razgovara i mi ćemo razgovarati na temu. Na pitanje da li će SNSD odstraniti DNS iz vladajuće koalicije ukoliko ta stranka podrži lidera SDS-a Mirka Šarovića, Dodik je rekao da bi volio da mu je postavljeno pitanje da li u tome ima logike, navodeći da je njegov odgovor da ima. Dodik, koji je i srpski član predsjedništva BiH, izjavio je da Republika Srpska neće prihvatiti da migranti iz Bihaća budu izmješteni u srpsko povratničko selo Medeno polje kod Bosanskog Petrovca. On je istakao da BiH nema adekvatan odgovor na migrantsku krizu i da su svi dosadašnji postupci učinjeni kako bi se opravdao nerad. To može da izazove niz posljedica u budućnosti, ne samo socijalnih i ekonomskih, nego i posljedica na politički razvoj i odnose u društvu. Republika Srpska ostaje uvjerena i čvrsta u tome da na prostoru Republike Srpske neće graditi ni jedan od takvih centara. Već nas optužuju da u sebi nemamo humanizma i to najčešće dolazi iz Evrope. A mi im kažemo ako im je do humanizma, nek otvore granice jer svi ljudi tamo pošli nisu došli ovdje. Problem migranata može da sruši temelje Bosne i Hercegovine i onake koji su nikakvi, ali u svakom slučaju ja očekujem da Republika Srpska će odgovoriti, jer jedino to možemo na način kako smo rekli. Mi imamo tim koji to svaki dan prati. Medeno polje je nešto što je već rečeno, dakle, neprihvatljivo da se na tom prostoru pravi taj centar. Pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona od jutros u Bihaću prebacuju migrante koje pronađu van prihvatnog centra Bira u kamp Vučijak. Avaz navodi da tačan broj migranata u Vučijaku nije poznat, jer stalno izlaze iz kampa, pokušavajući da pređu u Hrvatsku ili izlaze iz kampa u grad.